poslednje skupštinsko zasedanje u 2014. godini odbornici su iskoristili da usvoje programe rada svih javnih preduzeća i ustanova za narednu godinu. Bez polemike prihvaćeni su programi javnih preduzeća za puteve i izgradnju opštine, javno-komunalnog preduzeća, apoteke i doma zdravlja, te kulturnog centra, muzeje i biblioteke, kao i sportsko-rekreativnog centra, turističke organizacije, dečije ustanove Sunce i centra za socijalni rad. Od novina, naravno, to je u planu formiranje ženske odborničke mreže na kojoj intenzivno radim u saradnji sa drugim opštinama iz okruženja i koja je potekla od republičke mreže poslanica naših u republičkom parlamentu. Ja ću se svakako truditi da ove godine, odnosno sledeće 2015. na naše zasedanje dovedem i predsjednicu te republičke poslaničke mreže. Obzirom da sam na toj drugoj konferenciji u Beogradu pre nekih meseci i po dana videla da oni postižu značajne rezultate, odnosno one postižu značajne rezultate, da su se udružile iz svih odborničkih grupa i da mnogo dobro funkcionišu i da postižu rezultate, tako ću i ja u saradnji sa njima napraviti tu odborničku mrežu, ili nadam se da će napraviti naredne godine zajedno u saradnji sa drugim skupštinama opština. Odbornici su ovom prilikom usvojili i odluku o besplatnom autobuskom prevozu penzionera starijih od 65 godina, kao i lokalni akcioni plan zapošljavanja, za koji će u 2015. biti izdvojeno 10 miliona dinara.